يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Draga braćo i cijenjene sestre, u ovakvim prilikama kažemo dobrodošli, iako nam je, naravno kao muslimanima, teško što se dešava u Siriji, jučer u Palestini, prije toga ili skupa sa svim ovim događajima, žarište je i Afganistan i Irak, i muslimani danas doista preživljavaju vrlo turbulentna vremena. I ono što je specifikum i ovog večerašnjeg skupa jeste da će nam o istini u Siriji govoriti čovjek koji je došao iz Sirije i spoznao istinu Bosne. Ehlen wa sehlen, dobro nam došao doktore Muhammed. Čovjek koji je došao ovdje i mlad sticao i znanje, ali i uzeo učešća u odbrani Bosne i Hercegovine, govorit će nam, ako Bog da, kroz svoje iskustvo, s obzirom da je iz Sirije i da je nedavno i posjetio, kazat će nam kakva je situacija i šta je to što bi trebali mi na ovim prostorima uraditi. Ono što je meni isto tako drago jeste da je Muhammed naš zet, da je njegova ćerka nam proučila Kur'an, evo, u uvodnom dijelu, što sve govori o povezanosti sirijskog naroda i Bošnjaka, o tome kako, evo, vidite da se situacija vrlo brzo, sad ne trebate dugo čekati da se dese promjene, ali ono što mi priželjkujemo i želimo jeste da nam Allah promijeni stanje na bolje. Amin, amin. Vrlo je bitno da se mi uključimo onoliko koliko možemo i zato će nam večeras naš prijatelj Hadži Mithat Kasab kazati i predstaviti organizacije koje rade na prikupljanju pomoći i dobit ćemo večeras informacije kako i na koji način možemo se uključiti i sve što budemo imali od pitanja ili dilema, evo večeras je prilika o tome da mi koji smo ovdje saznamo, a naravno ono što je uvijek obaveza da prisutni prenesu odsutnima. Nas večeras možda ovdje oko 150 možemo sa Allahovom pomoći pronositi vijest o Siriji, o Palestini, o onome što mi možemo uraditi. Ja molim Allaha dragog da primi naša dobra djela, da promijeni situaciju muslimana na prostoru Šama i da, ako Bog da, budućnost bude puno svjetlija, bolja kroz muslimansko jedinstvo, slogu i međusobno pomaganje u dobročinstvu i bogobojaznosti. Amin. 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 Evo billahi min šeitanir rađim, bismillahir rahmanir rahim, s imenom Allaha milostivog, samilosnog. Drage braće, uvažene sestre, evo posljednjih mjesec dana u Bosni i Hercegovini, kada je u pitanju odnos prema našoj braći na Bliskom istoku,
hvala Allahu Đelešanu, dešavaju značajni pomaci naprijed. Imali smo i ovdje u Travniku, i u Zenici, i u nekim drugim gradovima, skupove podrške Palestini, pogotovo Gaza. Imamo evo u posljednjih desetak dana još nekoliko skupova, u Zenici 2, evo ovdje u Travniku, bit ćemo u Sarajevo pogodom, zavodit ćemo Kaknu, gdje ćemo pokušati iz prve ruke progovoriti o tome šta se uistinu dešava s našom braćom sa sirijskim narodom. U medijima, nažalost, informacije su takve vrlo često da ljude zbunjuju, da se više ne zna šta se dešava. Kao što su pokušavali sakriti istinu o dešavanju u Bosni i Hercegovini, oni dosta, oni koji su tek poslije spoznali istinu, ko je uistinu stradao u Bosni i Hercegovini, dugo nisu znali šta je to i ko je to strada u Bosni i Hercegovini. Strada sirijski narod od koga slučamo večeras ako Bog. Ovo naše druženje započeo s učenjem Korana. Odmah iz Korana poručila je naša Ajša Tatala, ćerka doktora Muhammeda, koji je svoj studij završio u Zagrebu. Bio je neko vrijeme, dakle bio u Bosni i Hercegovini, kao što je rekao uvaženi Alija Efendija, kada je grmilo, kada je trebalo pomoći Bosni i Hercegovini. Potom se vratio u svoju Siriju, gdje je bio do 2007. godine. Ponovo je došao u Bosnu i Hercegovinu, ali svoj narod nije mogao zaboraviti i napustiti. Nedavno je boravio nekoliko sedmica na tursko-sirijskoj granici u jednom kampu kao ljekar i ušao je u Siriju, ušao je u rodni grad, nekako obišao je svoju porodicu i doživio bolni trenutak ono što sirijski narod doživljava, a što smo doživljavali mi u Travniku, u Sarajevu, u Zenici, u Srebrenici, u Tuzli. Dr. Muhammed će govoriti tako o tim iskustvima, a za sve ono što se pozitivno pokrenulo u Bosni i Hercegovini, za Allahu Đelešanu pomoć, zasluženo je pred svega udruženje Solidarnost Bihaća i predsjednica tog udruženja, naša uvažena i draga sestra Zemira Gorenjac, večera se sa nama kao njen suprug Salih. To je porodica koja u Bihaću neumorno djeluje, ne samo kada je ova akcija u pitanju, već i mnogo ranije. Ja sam, ti sam u polnosti radići na jednoj knjizi koja je u pripremi, naše drage sestre Nađe Dizdarević, saznao za Miru Gorenjac. Saznao sam dosta toga lijepog, vrijednog, uzornog, ali tek u ovih posljednjih 20 dana koliko se intenzivno družimo i radimo na ovom projektu, mogao sam saznati ko su ti ljudi, ona je suprug i cijela porodica kolika je do žrtva koju daju za braću u Bosni i Hercegovini, u Siriji, u Palestini, u Somaliji, u Keniji, u Mijanmaru, dakle svuje tamo gdje je pomoć potrebna. Ja neću puno duljiti u svom uvodnom izlaganju. Bit će prilike da predstavim još sve učesnike. Čut ćemo i našu pjesniku i vašu sugrađanku, dragu sestru Amiru Šabić-Langić. Čut ćemo ako bude prilike i još dvojicu, tu smo ćerku, još dvojicu doktorovih sinova kako uče Koran. A ja bih sada zamolio našu gošću iz Bihaća, pošto se nam treba vratiti sa svojim mužem rodni grad, dragu uvodnu sestru Zemiru Gorenjac, da nam nešto kaže o akcijama solidarnosti i po najviše o ovoj akciji na 3. časova.